Čić oprezan i izbacuje loptu van terena. Uroš Nikolić pored lopte. Pazi na Sičendžija, evo Sičendžija i evo gola! Ne, Bamidele! Bamidele, četvrti minut, vodi Vojvodina, asistencija Nikolića i gol za vodstvo gostiju rezultatom 1-0. Skinuće ovo malo pritisak i sa leđa Bamidele, kažem, velika su očekivanja od njegovog dolaska na stadion Karađorđe i Bamidele postiže gol, sećamo se. Tamo i probaće da napadne Dadića, Bamidele. Bamidele u zoni šuta, Bamidele će probati, 2-0! 2-0 vodi Vojvodina, Bamidele, tačno sredina prvog polovremena. Kažnjeni fudbaleri Radničkog za loše odigranu odbranu u 23. minutu ostavili su previše prostora Bamideleu, a Nigerijac izgleda polako dobija status mečvinera ovde u Gornjem Milanovcu. Dva gola za 20 minuta postiže Jusuf.